uz moju bih dalje je bliže. Nova odluka, stara priča. Ustavni sud Bosne i Hercegovine opet je usporio 9. januar kao Dan Republike Srpske. U praksi se, kako stvari stoje, opet ništa neće promijeniti. Bio on vjerski ili sekularni praznik, 9. januar je diskriminatoran i ne može biti Dan Republike Srpske. U suprotnosti je sa članom 2 stav 4 Ustava Bosne i Hercegovine, stoji u odluci Ustavnog suda. U svojoj odluci Ustavni sud nedvosmisleno utvrđuje da entiteti imaju pravo na praznik, o čemu će odlučivati Narodna skupština Republike Srpske, ali to ne može biti 9. januar. Dan entiteta treba da odražava tradiciju, sjećanje, kulturu svih naroda koji tamo žive, a tamo su konstitutivni Bošnjaci i Hrvati. 9. januar predstavlja u stvari sjećanje samo jednog naroda, znači i da na taj način diskriminira ostale narode, ne Srbe, u tom entitetu. 9. januar za Bošnjake i Hrvate je asocijacija na početak zločina i genocida. Profesor ustavnog prava Kasim Trnka kaže da Ustavni sud nije ni mogao donijeti drugačiju odluku. Podsjeća, 9. januara 1992. godine na Palama je tadašnja Skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini proglasila Srpsku republiku Bosnu i Hercegovinu. U stvari je donesena bez ne samo saglasnosti, nego prisustva i bilo kakvog učešća predstavnika Bošnjaka, Hrvata i pripadnika ostalih naroda. I samim tim je znači napravljena jedna diskriminacija. Očekivano u Republici Srpskoj negoduju. Kažu, bit će problema sa neprovođenjem presude. Čak i struka, čini se, ima etnonacionalne aršine. Ta odluka ni na koji način ne odražava realnost i mislim da su ranije zakonska rješenja Republike Srpske bila u potpunosti kompatibilna sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Nema osnova da Ustavni sud BiH mijenja historijske činjenice kao što je Dan Republike Srpske, jer za to nije nadležan. Datum Republike Srpske je nastao prije formiranja Ustavnog suda BiH. Sigurno je da odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ne treba sprovesti u Republici Srpskoj. Da će se Republika Srpska ponovo oglušiti o odluke Ustavnog suda, predviđaju i evropski pravni stručnjaci. Sam 9. januar je sporan i problematičan sa aspekta poštivanja Ustava, ali naravno da nije sporno pitanje nadležnosti Republike Srpske da odredi koji je to dan koji će biti tretiran kao javni praznik Republike Srpske. Ali to se naravno mora desiti u skladu sa odlukom Ustavnog suda, dakle u poštivanje prava svih građana koji tamo žive. Republika Srpska uporno i u kontinuitetu krši odluke Ustavnog suda. Pravni eksperti iz Republike Srpske kažu imaju imunitet jer bi krivično morali kolektivno odgovarati poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske, što nije zabilježeno u sudskoj praksi. A da će vlasti u Republici Srpskoj i dalje po svome, govore prve reakcije člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika i predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović. Odluka Ustavnog suda povod je, kažu, za novi poziv na jedinstvo srpskih političkih predstavnika. I druge reakcije iz RS-a su na tom fonu. I studentu prve godine na pravnom fakultetu je jasno da ovo nije pravna odluka, da je politička. I mi znamo da je ona tempirana da se desi baš u vrijeme kad treba da se formira vlast na nivou Bosne i Hercegovine, jer izgleda treba sada da se zabavljamo ovim stvarima narednih par mjeseci, a ne da idemo i da rješavamo pitanja koja su od interesa za sve građane u Bosni i Hercegovini. Ovaj sud, donoseći ovakve odluke, obesmišljava svoj rad. Uzmajući sebi za pravo da ocjenjujete istorijske činjenice, jer 9. januar je istorijska činjenica, ne samo nije niko taj dan htio i proglasio ga samo zato što je 9. januar, nego zato što su se desile u određenim okolnostima određene činjenice.